أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio nebrojenim blagodatima. A najveća blagodat, posle blagodati postojanja, jeste blagodat upute, koju mi svakodnevno od Allaha, Đelešanuhu, tražimo učeći suru Fatihu, ihdina siratan mustaqim, uputi nas na pravi put, a i u našim dovama, a to završavamo, znamo da Fatihu završavam sa riječi amin, Allahu, Allahu slišaj. Hvala neka je Allahu koji nas je naučio jednom kuranskom principu, on glasi la in shakartum la azidannakum, ako mi budete zahvaljivali, kaže Allah uzvišeni, ja ću vam još više dati. Salavat i salam, mir i spas neka su na Allahu poslanika, njegovog miljenika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, na plemenite ashabe, na sve naše šehide, kao i na sve one koji istinu slijede radeći dobra djela i slijedeći poslanika sallallahu alejhi ve sellem sve do sudnjega dana. Draga moja braćo i cijenjene sestre, hvala Allahu Đelešanuhu, mi se nastavljamo i dalje družiti sa riječima našeg plemenitog gospodara i riječima i djelima njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Večeras smo stigli do 814. i 815. hadisa koji ćemo ako Bog da pročitati iz zbirke hadisa imama Buharije. Prije nego što pređemo na naše predavanje večerašnje i na hadise, ja vas zamolio da se jednom dobom ili fatihom sjetimo imama Buharije čiju hadijsku zbirku čitamo. Ridaen lillahi fatiha. Mi ćemo, draga moja braćo i cijenjene sestre, primijetiti da u vremenu u kojem živimo, gdje se oko nas mnogo ljudi vrti, gdje na našim poslovima, fakultetima, školama cirkuliše mnogo ljudi oko nas, gdje na dunjaluku toliko milijardi ljudi cirkuliše i hoda i živi i udišemo svi isti zrak, i vidjet ćemo da postoje mnogi ljudi, pa čak i među nama, u našem društvu, u našoj sredini, koji su često tužni, često su otuđeni od društva, često su otuđeni od sami sebe. Vidimo da su usamljeni. Pa čak ni oni sami ne znaju koji je razlog njihove usamljenosti. Allah uzvišeni i plemeniti nam je dao odgovor u svojoj plemenitoj knjizi, kada je kazao وَلَا تَكُونُوا كَلَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ أُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Kaže Allah uzvišeni, nemojte da budete kao oni koji su na Allaha zaboravili. Pa je Allah učinio da oni sami sebe zaboravi. Subhanallah. Onaj ko zaboravi na Allaha Đelešanuhu, ko zaboravi da mu je Allah Đelešanuhu gospodar, i ko zaboravi da uvijek Allaha na prvo mjesto stavi, takav će sam sebe zaboraviti. Jer Allahova pravila na dunjalku se ne mijenjaju. Knjiga Kur'an je do sudnjega dana. I u njoj je Allah Đelešanuhu kazao ovaj ajet. Nemojte, i to je uputa vjernicima, draga moja braća i cijenjene sestre, to je uputa nama. Nemojte da budete, kaže Allah uzvišeni, kao oni koji su na Allaha zaboravili. Pa je Allah dao da oni sami sebe zaboravi. I jedini ibadet koji Allah uzvišeni u Kur'anu naređuje da se mnogo radi. Ja ayyuhallazina amanu zkurullaha zikran katira. O vi koji vjerujete, mnogo Allaha spominjite. Mnogo Allaha imajte na umu. Razmišljajte o Allahu. To je jedini ibadet koji, za koji Allah uzvišeni u Kur'anu kaže da trebamo mnogo da radimo. Ni za jedan drugi namaz. Ni za jedan drugi, hoću kazati, ni za jedno drugo djelo. Pa čak ni namaz, ni post. Sve ima svoje vrijeme i sve ima svoju ograničenost. Ako želiš, ima tu na fila. Želiš dodatan post, imaš na filu. Dodatni namaz, imaš na filu. Išao si na hač, hoćeš još, imaš mogućnost. Ali ono što Allah Đelešanu naređuje kroz Kur'an, vidimo da Allah naređuje od svih ibadeta, jedino da njega mnogo spominjemo. I onaj koji mnogo Allaha spominje, on time čisti svoju dušu. On time čisti svoje srce.
i na taj način se Allahu Dželešanu približava. I znamo svako od nas, kada se nađemo na mjestu, kao što je večerašnje mjesto, gdje se spominje Allah, gdje se spominju njegove riječi, gdje se spominje poslanik sallallahu alejhi ve sellem, gdje se spominju njegove riječi i djela, pa u čovjeka se srce otvori, pa drugačije razmišlja nego sahat vremena prije možda halki, i nego dva sahata ili pet sati posle halki. I onda se čovjek normalno nađe se u nekoj nedoumici, pa pita sam sebe, pa dobro, da li sam ja licemir? U ovom trenutku sam možda dobar i mislim da bi radio dobro. U drugom trenutku malo osjetim da sam malo slabijeg imana. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naglasio i rekao nam je da iman čovjeka varira u toku dana. Promijeni na desetine stanja. I kaže poslanik da to tako treba da bude. Pa nekada se osjećamo tako da smo bolji i jači vjernici. Dok u drugoj situaciji osjećamo malo da smo malo potišteniji. Kažu ashabi Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo isto su ga pitali. Kaže Allahov poslaniče, mi kada smo sa tobom, kada slušamo tvoje riječi, kada se družimo s tobom, pa kaže, mi imamo poseban neki hal, poseban osjećaj imamo. Kaže, kada odemo među narod, kada odemo posao da radimo, kaže, jednostavno mi smo drugi ljudi. Nemamo više onaj osjećaj koji smo imali kada smo s tobom bili. Pa kaže, mi se bojimo za sebe da nismo licemjeri, subhanallah. Mi se, kaže, za sebe bojimo da nismo licemjeri. Jer kao da se pretvaram, kad sam sa poslanikom, sve ide ko po loju, sve mehlem, ja sam kao melek koji sjedi tu. Kada odim tamo, počnem da radim grije. A sam sebe zapitam, da li sam ja licemir? I to su pitali ashabi. Pa kaže njima Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. On se nasmio kada su oni to kazali. Kaže on, onako stanje kako vi osjećate kada ste sa mnom u halki, kada se družite sa mnom, kaže Allahu poslanik, da takvo stanje imate i napolju kada izađete među svijet, kada izađete među ulice, da vam je tako iman veliki, visok. Kaže, tako mi Allaha, meleki bi se pretvarali u ljudske oblike i selamili bi vas ulicu. Subhanallah. Kaže, Allah bi meleke poslao da se u ljudski oblik pretvore i zbog vaše čistine, vašeg imana, kaže, oni bi vas ulicom selamili. I zato je to normalno, draga braću, da se iman čovjeku varira. Da se u nekom trenutku osjeća da je bolji, jači vjernik, dok u drugom trenutku osjeća nekada da isklizne pa uradi čak i neki grije. Subhanallah, jedna od najvećih deređa kada je u pitanju dobro djelo, jeste kada čovjek, mi znamo da je lahko na dobro uzvratiti dobro. Kada neko ti uradi dobro, lahko njemu vratiti dobro, jel tako? Međutim, gdje se dešava problem? Pa možemo ga nazvati pod navodnicima, hajde, neka nam se zove problem. Kada ti neko uradi nešto teško, neko zlo kada ti uradi, kada ti nešto napakosti, problem je takvom čovjeku raditi dobro. A Kur'an uzvišeni nas poziva na to. Allah uzvišeni nas poziva na to. Kada ti neko uradi zlo, da mu ti uradiš dobro. I šta je garancija? Pa će ti neprijatelj, prisni prijatelj postati. Subhanallah. Ali naše je da vjerujemo u to. Ima jedno zanimljivo kazivanje. Većina vas je sigurno čitala Ilhamin put u smrt. Oni koji nisu čitali, ja vas zamolim da nađete, imate PDF, omladino. U PDF-u imate Ilhamin put u smrt, Abdul Vehaba Ilhamin. To je jedna knjižica mala što bi jedan profesor moj kazao s fakulteta, to se može uz kahu čitati. Jedan detalj ću spomenuti, ali vas zamolio prije toga da se malo samo pomjerimo još naprijed, kako bi napravili mjesta za insane koji dolaze i koji kasnije malo, da imamo svi da sjedimo, da ne moramo stojati nogama. Allah vam svako dobro da. U ovoj knjizi jedan zanimljiv detalj sa jednom starom nanom. Kaže, živjela je u kući sama. A imala je, znate, ovaj stari insani su čuvali posuđe, koje kako staro posuđe dolje u podrumu, u kuhini. Pa kaže, u to vrijeme, prije 100-150 godina, bili su lopovi kao i danas. Samo što nisu krali neke, Bog zna, skupe stvari, nego su ovako htjeli, gledali da kod ljudi, kod kojih mogu provaliti, kao što su bili kod ovih stari ljudi, gdje su oni nisu smjeli usprotiviti njima. A nena je na spratu gore spavala. I kaže, on bi maltene svako večer dolazio i kaže, krao bi joj po taj jedan sahan, taj jedan predmet za jelo, za šolje i tako dalje.
Pa kaže, njene komšije su, ona primijetila da joj nestaje. Pa kaže njoj komšije, pa kaže, Nano, dolazi ti, kaže, Haman svako večer neko i kaže, odnosi ti nešto iz kuće Haman. I ona je primijetila, pa kaže, to je sigurno, kaže, neki hrsus, što bi kazali, neki lopov, kaže, kradeni. Pa kaže oni, hajde Nano, da mi žandare postavimo, policiju, dvojicu dolje da ti prespavaju ovo večer, da budu kod tebe dolje na prvom spratu, da ti budeš spavala, kaže, pa on kad uđe, oni će ga ako Bog da uhvatiti. I kaže, tako se i desilo. Dva policajca su došla dolje i ugasili sva svjetla i čekali su lopova tu večer. A Nena je izašla na balkon i čekala lopova na balkon. Pa kaže, kada je lopov naišao, ona njemu ono, ps, hrsuze. Kaže, ima dolje policija, hoće da te ufati. Pa kaže, bježi odavde. I onda se on brzo okrenuo i odmah se, kaže, vratio nazad. I onda je Nana nastala spavat. Lopov, policija je čekala cijelu noć, nisu došli, oni su otišli nazad. Kaže, sutradan, subhanala, taj lopov je došao i sve ono što je ukrao, vratio joj. Sve one sahane, sve one posude, sve one šolje koje ibrike koje je ukrao od nje, vratio joj, zahvalio joj se i kaže, ako ti šta, Nano, zatreba, slobodno mene možeš da zoveš. Subhanala. A to je, kada na zlo uzvratiš dobri, evo kuranskog principa, pa će ti neprijatelj, prisni prijatelj postati. Onaj ko te dojučer krao i je li bio lopov, on će ti postati prisni prijatelj. Pa možda da ti svojom dobrotom odvojiš od tog lošeg djela. I zato imajmo na umu, draga braćo, da cijeli dunjaluk jeste uzročno posljedičan. Da cijeli dunjaluk, ma koliko nama to nekada izgledalo da nije tako, ali uvijek kada uradimo dobro, Allah će nam dobro vratiti. Jer to je Allahov zakon na zemlji. Isto sa druge strane, kada uradiš grijeh, kada uradiš neko loše, također opet će ti Allah vratiti. Blagodat u tome jeste što kada se pokaješ za loše, Allah ti oprosti. Ali oprosti ti da ne bi kušao kaznu na onome svijetu. Ali na ovom svijetu i takako ima šansi i mogućnost da te stigne ono loše koje si uradio. I zato nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetuje, pa nam govori da kada čovjek uradi loše, kada čovjek uradi grije, taj grijeh će ga stići na dunjalku. Stići će ga. A kaže, postoje među grijesima dva grijeha koja Allah ubrza na dunjalku. A to su neposlušnost prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i poslušnost prema roditeljima. Subhanallah. Kaže, ova dva grijeha Allah dželešanu će ubrzati na dunjalku. Pa možeš ti vratiti sad neki grijeh, a da te posljedica toga grijeha čeka za godinu dana. To Allah zna. I zato uvijek, draga moja braće i cijene sestre, kada ti se desi nešto loše, nemoj nikog drugog kriviti nego sam sebe. Uvijek krivi sebe. Kad ti je dobro, onda se zahvali Allah. La in shakertum la azidannakum. Ako mi budete zahvaljivali, ja ću vam još više dati, kaže Allah uzviše. Ne iskušenja, jer Allah će vam još više dati blagodati svojih. I zato kada god se nešto desi loše, kada god desi se, dakle, neki problem, neko iskušenje koje ti u neka doba, jel tako, sjedeš pa oduhukneš, pa sam sebe pitaš, dobro, zbog čega mi je ovo? I sjedeš i razmišljaš, gdje sam Allahu pogriješio? Ne tražiš od Allaha i ne trebamo tražiti Allahu zašto si meni ovo dao. Nego tražiš od Allaha da ti on ukaže gdje si pogriješio, pa se preispituješ. Pa tražiš unazad svoja loša djela. To je kao na insan kada je poimao dvojicu sinova, pa ih poslao jednog da izvadi veliki kamen iz zemlje i da mu donese, a drugog da mu nakupi usput 20 kamenčića malih i da mu donese. Pa kada su oni donijeli svom babi, kaže on njima, e sad ti što si uzeo veliki kamen, otiđi vrati ga gdje si ga našao. A i ti što si uzeo 20 malih kamenčića, idi ih vrati gdje si ih našao. I ovaj što je uzeo veliki grijeh, odmah otišao je vratio ga, što je uzeo veliki kamen, odmah otišao je vratio ga na ono isto mjesto dakle ga našao. Dok onaj koji je pokupio 20 kamenčića mali usput, nije ih uspio vratiti gdje ih je našao. To je i nama lekcija. Kada uradiš neki grije, ako je veći, uvijek će te misao vraćati na njega. Dok se iskreno Allahu ne pokaješ i ne zatražiš od Allaha da ti oprosti. Onda kad se desi neki musibet, neka nedaća, ti zahvali Allahu, jer možda je te to očistilo na dunjalu kod toga grija. Zahvali Allahu na toj nesreći. Što se desilo. Zato je Allahova milost da Allah briše i grijehe od namaza do namaza, od džume do džume, od Ramazana do Ramazana. To su ni mali grijesi koji mi svakodnevno činimo.
Poslanik slikovito to objašnjava sallallahu alejhi ve sellem, da će Allah brisati takve grijehe, pa makar i bilo, kaže, koliko morske pjene. Ali mali grijesi. A za one velike grijehe treba iskrena teuba Allahu dželešanu. Jedne prilike veliki Hasan al-Basri je kazao, kaže, čovječe, dati su ti riječ i djelo. Dati su ti riječ i dato ti je djelo. Ali kaže, ali ti je djelo preče od riječi. Subhanallah. Djelo ti je preče od riječi. Možeš pričati i trebaš pričati. Ali tvoje djelo, ako ne bude pratilo ono što ti govoriš, ono nema nikakvog efekta, neće imati. Samo može protiv tebe svjedočiti na sudnjem danu. A ako tvoje djelo potvrdi tvoje riječi, ono će također za tebe svjedočiti na sudnjem danu. Pa kaže, čovječe, imaš javni i privatni život. Kaže, preči ti je privatni život od javnog. Kaže Hasan al-Basri. Jer u toj situaciji, je li tako, čovjek kada u kući, manje je licemira nego kad izađe napolje. Nekada kad smo sami u svojoj porodici sa onim bližnjima, nekada bi nešto i kazali, pa možda i što je loše, što ne bi, kada se u većem društvu nađemo. I zato čovjek u toj situaciji sebe testira. Kada si u kući, kada si među četiri zida, kada si sa svojim bližnjima, kada si sa svojom porodicom, sa Allahom dželešanom, e tu se testira. I kaže Hasan al-Basri, preči ti je taj život, privatni život od javnog. I kaže dalje, imaš čin, imaš posljedicu. Imaš djelo, čin, imaš, kaže, posljedicu. Ali kaže, znaj čovječe, posljedica ti je preča od samoga čina. Posljedica je preča od samoga djela. Zato kada hoćeš neko djelo da uradiš, razmišlja o njenoj posljedici. Šta će se desiti poslije? Uradio si dobro, vraća se dobro. Uradio si loše, vraća se loše. Nekada mi imamo ljude koji živjeli su teškim životom džahilijeta, kazao. Pa se vratili Allahu Đelešanu. Pokajali su se zbog svojih grijeha. I Allah Đelešanu im je možda te grijeha uprostio. Mi u to ne ulazimo. To je između njih i Allaha Đelešanu. Onda vidimo da oni da imaju teška iskušenja, subhanallah, kroz život. Pa teške nedaće. Pa i Allah počne da iskušava nekim stvarima što ono koji je cijeli život uvjeri, njega ne kuša time. I onda u neka doba i taj čovjek možda bi se prelomio. Pa bi pitao sam sebe, dobro, zašto meni Allah da je li ovolika iskušenja? Imam je li tako onih grijeha koji je čovjek za života uradio? Mora se na dunjalku i oprati. Čovjek se, kada mu se desi nešto loše, kaže i poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa makar i ubo trna, Allah prašta grijeh. A kamoli kada se desi neka bolest veća ili nešto loši, Allah će takako grijeha oprostiti. I zato Allah dželešanuhu nam u svojoj plemenitoj knjizi nudi dva puta. Nudi nam dvije smjernice. Jedan od tih puteva kaže, zaboravili su na Allaha, pa je Allah na njih zaboravio. A drugi put kaže, fezkuruni ezkurkum. Sjećajte se Allaha, pa će se Allah vas sjećati. Samo sta dva puta u životu. U životu tebe i mene, dragi brate i ciljena sestra, samo su ova dva puta. Jedan vodi ka džennetu i Allahovom zadovoljstvu, a jedan vodi ka džehennemu i Allahovoj srdžbi. Oni koji su zaboravili na Allaha, Allah je njih zaboravio. A mi kada dovimo Allahu, nemoj nas prepustiti sebi nikoliko treptaj oka. I u toj situaciji možemo se izgubiti. Možemo uputu izgubiti. I zato dovite Allahu da uvijek budemo pod njegovim nadzorom. Da Allah uvijek bdi nad nama. Dovimo Allah da nas Allah čuva dok hodimo dunjalkom. I zato, draga moja braće, cijene sestre, kada god bilo kakva situacija u životu da nam se desi, bilo kakav insana kojeg vidimo u životu, potrudimo se da budemo od onih koji će to djelo, taj čin, pokušati tako da gleda da te to djelo, taj čin, taj insan približi Allahu Đelešanu. Da počneš da razmišljaš o Allahu. Pa čak i kad vidiš čovjeka da grijeh čini, kaži hvala Allahu, pa ja nisam u tom grijehu. I tim hamdom, zahvalom Allahu, približi se Allahu Đelešanu. I zato neka nam naupadne uvijek kada dođemo ovdje, ovaj mesečid, uvijek se ovako stisnemo jedni uz drugi. Neka nam naupadne samo jedna situacija, pardon, jednog ashaba Sa'da ibn Mu'aza, koji je u islamu živio svega 7 godina. I kaže, kada je on, taj insan, preselio,
preselio od rana koje je zadobio u jednoj bitci. Kada je preselio, arš uzvišenog se zatresao kada je taj insan ispustio svoju dušu. A mi smo ovdje jedne prilike objašnjavali veličinu Allahovog arša. Da je to nešto što čovjek ne može ni zamisliti koliko je. I Allahov arš se zatresao zbog smrti tog insana. I taj insan kada je spušten u kabor, kada su njegovi ashabi klanjali mu dženaze, kada je spušten u kabor i kada je zatrpan zemljom, tada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao jedan hadis. Kaže, kada čovjeka spusti u zemlju, kada mu ljudi klanjaju dženazu, halale se sa njim, spusti ga u zemlju i zatrpaju ga, kaže, tada mi znamo da dolaze dva meleka koji ga ispituju. Prije nego što dođu ta dva meleka, kaže, njegov kabur se toliko stisne da njegova rebra prođu jedna kroz drugi. I kaže, onda se vrati kabur na svoje mjesto. Kaže da je iko, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da je iko trebao biti sačuvan ovog iskušenja, kaže to bi bio Sa'd ibn Mu'az. Subhanallah. Da je iko trebao biti sačuvan ovoga da ga kabur ne stisne, kaže to bi bio Sa'd ibn Mu'az. I zato, draga braće, kada se nađemo u situaciji, kada mi je tijesno, ovako kao što kada dođe u mesdžid, kada smo jedni uz drugi, neka nam ne upadne ova situacija. Neka nam ne upadne situacija. To je ona, kada uzmeš nekoga, zatreseš ga, tako, njemu se spava, ti ga zatreseš, a onda on otvori oči, da mu pokaže gdje je došao. E tako isto, kabur se stisne, pa pusti čovjeku da mu pokaže gdje je došao. I da će odgovarati za ono što je radio. Alhamdulillah, mi smo stanovnika zemlje, oni koji hodimo zemljom, i koji imamo situaciju i priliku, i blagodat što imamo priliku, da se popravimo, da budemo bolji. Da loše navike izbacujemo, da ubacujemo ono što je dobro. Ne možemo naglo promijeniti svoj život. I objava traje 23 godine. Postepeno. Mi živimo u vaktu. Kao što je moj profesor kazao, mi živimo u mekanskom periodu. Mi smo i dalje u periodu Mekije, gdje gradimo pojedinca, gradimo sami sebe. Period Medine je period gdje se gradi zajednica. Mi smo, kaže, i dalje u mekanskom periodu. Jer svako od nas treba još dobro sebe da izgradi. Da dobro vjeru u sebe usadi. U svoje srce. U svoj um, u svoj razum. I onda da ona prijeđe u njegova djela. Pa da s ponosom i sa zadovoljstvom radiš dobro. I kad uradiš dobro, nemoj očekivati od ljudi da te pohvali. I nemoj očekivati od ljudi da ti zahvali na tom djelu. Jer ako budeš od ljudi očekivao da te pohvali, često ćeš ostati razočaran. Ljudi će često gledati da te izignoriš, da te iskuliraj, neće ti zahvaliti, neće gledati onaj tvoj trud, neće ga vidjeti. Ali Allah Dželešanu je onaj koji vidi tvoj uzdah, koji si radi njega uzdahno. Onaj koji tvoje misli, tvoje srce vidi. To je naš plemeniti gospodar. I od njega očekuj nagradu. A on mnogostruko nagrađuje svoje robove. Mi smo stigli do 814. hadisa koji ćemo pročitati ako Bog da. Naslov ovog poglavlja glasi vezanje i stezanje odjeće i privlačenje haljine k sebi zbog bojazni da se ne otkrije sramotno mjesto ili stidno mjesto. Dakle, ovaj naslov Imam Buhari ovako naziva. Vezanje i stezanje odjeće i privlačenje haljine k sebi zbog bojazni da se čovjeku ne otkrije njegovo stidno mjesto. Subhanallah, generacija koja je najbolja generacija koja dunjalkom kročila. To su ashabi Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Takav narod koga Allah uzvišeni spominje u Kur'anu da su to najbolji umet, je li tako? Najbolji ljudi koji su kročili dunjalkom. Znamo šta je taj narod uradio samo 100 godina od objave. Od 610. do 711. Znamo da su pola svijeta uspjeli da osvoje. Takav je to narod insani bili. Toliko čisti, toliko iskreni, toliko vrijedni, marljivi. Ali gledamo, subhanallah, po ovom naslovu da su toliko malo imali odjeći. Malo imali dunjaluka. Nisu imali toliko odjeće pa da bi se mogli, kao mi danas, da se obučemo lijepo, da se obučemo prikladno. I opet nekada, draga braćo, nemamo to sebi dozvoliti, posebno kod muškaraca. Desi se situacija, posebno kad je malo topli, da dođemo u situaciju da klanjamo u džami, da insan ispred nas padne na seždu, a pola njegovih leđa viri. Da ne kažem još šta zna virt. Dakle, da obratimo pažnju.
mi u namazu stajemo pred Allaha Đelešanu. Mi kada stanemo na namaz, stali smo pred Allaha. Gledamo da to bude lijepo i propisno naše odijelo, naše odjeća koju ćemo obući. Ako imaš šansu i mogućnost da klanjaš kratkih i dugih rukava, ti klanjaj dugih rukava. To ti je bolje. Ako imaš šansu da klanjaš u potkošulji ili kratkih rukava, ti klanjaj kratkih rukava. Jer to ti je bolje. Što više tijela svoga pokriješ, to ti je bolje. I vidjet ćemo iz ovog hadisa koliko su ashabi vodili o tome brigu. Koliko su oni o tome, iako su imali malo odjeći, iako su toliko skromno živjeli, ali toliko su vodili brigu o sebi, o svojim stidnim mjestima. Jer znamo da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: garantujte mi dvije stvari, ja vam garantujem džennet. Samo dvije. Garantujte mi jezik, da ćete ga čuvati, i garantujte mi, kaže, spolni organ svoj, da ćete ga čuvati. Ja vam za to dvoje garantujem džennet. Je zaista najveći grijesi koji izađu iz čovjeka, izađu preko njegovog jezika, izađu, jeli, zbog spolnog organa. I zato te dvije stvari moramo čuvati. Nije ni džaba u hladu, arša na sunjem danu će biti, jel tako, mladić, koga je pozvala žena da učini sa njom preljub blud, a on je odbije zato što se Allaha Đelešanu boji. Zato što se boji Allaha Đelešanu. I Allah će posebnom nagrodom mladiće, djevojke nagraditi koji svoju mladost provode u islamu. Također, koji će biti u hladu arša na sunjem danu. Kada druge hladovine, osim te, ne bude. Hadis 814. pričao nam je Muhammed ibn Kesir, njega obavijestio Sufjan prenoseći od Ebu Hazima, a on od Sehla ibn Sa'da, da je kazao: ljudi su klanjali za vjerovjesnikom sallallahu alejhi ve sellem tako da su svoje donje haljine zbog kratkoće vezali iza svojih vratova, a ženama koje su klanjale iza njih reklo bi se: ne dižite svoje glave dok muškarci ne poravne na sjedinje. Vidimo, subhanallah, iz ovog hadisa, ljudi koji su koliko malo odjeći, da su gledali da je na vuku sebi, jeli, neki, hajde mi bi kazali danas, šnjurama, kanapama, da je navežu sebi do vrata, kako bi držalo im taj donji dio odjeće, donji dio haljine, i kako ne bi spalo, kako se ne bi otkrilo njihovo stidno mjesto. Jedan alim je kazao, kaže: draže bi mi bilo da umrem i da budem oživljen, pa da opet umrem i da opet budem oživljen, i kaže treći put da opet umrem i da budem oživljen, nego da neko vidi moje stidno mjesto koje ne smije da vidi. Zna koliko je teška smrt. Poslaniku je bila teška. I on kaže: draži mi da umrem i da me ožive. I tako tri puta. Nego, kaže, da neko vidi moje stidno mjesto. Ne da uradi blud, ne da uradi neki grije težak, nego samo da vidi moje stidno mjesto. Zato, draga braće, cijenjene sestre, čuvajmo svoje stidna mjesta. Čuvajmo svoj obraz. Obraz, naš čast, to je ona blagodat koju nam je Allah Đelešanu dao. Usadio u nas. To jednom kad čovjek izgubi, nema više povratka tome. Čuvajmo svoje dostojanstvo. Muslimani su uvijek bili dostojanstveni. I mi to moramo čuvati. Veoma je važno da čovjek iz svoje mladosti počne da čuva dostojanstvo. Kasnije će ga i ljudi cijeniti. I ljudi će ga poštovati zbog toga. Što čuva sebe, čuva svoj obraz, čuva svoje dostojanstvo. I zato trebamo to raditi od najmlađih dana, od kad saznamo za onu situaciju šta je dobro, šta je loše. Mene dječica u Mektebu kad pitaju kada nam se efendija počnu djela brojati. Kada ćemo i mi, jel tako, imati svoje rokovnike na ramenima kod melejka, kada će nam pisati. Ja vam kažem njima: onog trenutka kada znaš šta je dobro, šta je loše, od tog trenutka ti se djela pišu. Je lijepo ukrast? Kažu: nije. Već se djela pišu. Čim znaš da razlikuješ šta je dobro, šta je loše, odmah ti meleki defteri. I zato vodim o tome računa. Jedna situacija samo, subhanallah, koja uvijek bude ovako meni fascinantna. Hazreti Omer, kada je bio halifa, svi znamo ko je Omer. I znamo ga po mnogim stvarima. Ali jedan detalj koji je bio posebno specifičan. Kaže, u to vrijeme dok je bio halifa, neko je dao ashabima, ili su u vojnom pohodu, uspjeli su uglavnom da dobiju platna, kao ratnog plijena. Pa je svako od njih dobio po jedan komad odjeće.
Dakle, pa su mogli sebi naprave ili gornju ili donji dio odjeći. Dakle, nisu mogli sebi da ispletu cijelu odjeću. I kaže, Hazreti Omer se popeo na minber, drži govor. Nije hudbu, drži govor, dakle, predavanje drži ashabima. I na njemu kaže, cijela odjeća sašivena. I gornji i donji dio. Ashabi, svako ima ponešto. Neko ima košulju gornju, neko ima dolje kao hlače. I ustaje jedan među njima i pita Omera, nije mu jasno, ali odmah pre svima, halifa, kako ti imaš oboje i košulju i donji i gornji dio tuplo više od nas? A kaže, mi nemamo. A kaže Omer, zasmio se on i kaže svom sinu Abdullahu, Abdullah, hajde ustani. Pa je Abdullah ustao, a na Abdullahu i gornji i donji dio su bili stari dijelovi. Abdullah je svoj komad dao svome babi, pošto on bio halifa, da sebi isplete i gornji i donji dio. I onda on na taj način, i ovaj insan je samo sjeo. Odmah je dobio odgovor. U istoj situaciji je dobio odgovor. Ali pogledajmo njegove pravednosti. Nije on tio da za sebe ima i rezervi. Ne. Nego što on radi, njegov sin mu je dao taj komad odići. I drugi hadis, ovaj, samo kraj da ovdje još malo objasnimo. Kaže se, kazali bi ženama, kada se vraćali sa seđde, kazali bi ženama, ne dižite svoje glave dok muškarci ne poravni na sjedinju. Dakle, prvo bi muškarci digli glave i sjeli bi, e tek posle njih glave bi digle žene. Da ne bi, dakle, u nekom trenutku oko čovjeka, ali tako, kako kažu, da šeita najbolje time može upravljati. I čovjek nekada pogleda ono što je zabranjeno, a nije imao namjer, nije želio to pogledati. Pa kaže da ne bi stavili žena u iskušenje, prvo sačekajte, kaže, da muškarci sjedu, pa onda se i vi vratite na sjedinje. 815. hadis, koji ćemo također pročitati večeras, on je kraći, ponavljao se, klanjač ne skuplja kosu, nosi naslov ovog poglavlja. Klanjač ne skuplja kosu. Pričao nam je Ebu Nu'man, je Muhammad, a to je Ibn Zaid, prenoseći od Amra ibn Dinara, on od Tavusa, a ovaj od Ibn Abasa, radijallahu anhum, da je rekao. Vjerovjesniku, sallallahu alejhi ve sellem, naređeno je da seđdu čini na 7 organa tijela, odnosno 7 kostiju, i da ne skuplja svoju odjeću i svoju kosu. Da ne skuplja, ovaj hadis, dakle, na 7 organa, Hafiz Amar je spominjao više puta, ali ovaj dio gdje se kaže da ne skuplja svoju odjeću i svoju kosu. Mi ćemo danas često vidjeti ljudi kada klanjaju pa popravljaju odjeću, diraju bradu, diraju kosu, namještaju. Dakle, gubi koncentraciju na mazu. Čovjek što je smireniji, to može biti više skoncentrisan na mazu. Zato se trudimo kada uđemo na maz, da sve te radnje što trebamo raditi, pripremimo prije na maz. I kada uđemo na maz, da budemo mirni. Dešavale se situacije, svak od vas je sigurno bio u situaciji, da klanja, a kraj njega neko klanja, ali tako, kao da je na baterije uključen. On se sav vrti, sav se, ali tako, srbi se ovdje, dira, popravlja bradu, dira se, zakosu i tako dalje. I šta vas on? On vas ometa. Jer se vrti non stop, odvraća vam vama koncentraciju. I zato kad obavljamo namaz, budimo mirni, budimo staloženi. Gledajmo mjesto gdje činimo seđdu. Nemojmo gledati ispred sebe. Iako imamo pravo gledati u pravcu kibli. Međutim, ako klanjaš u dnu džamije i gledaš u pravcu kibli, ispred tebe može bilo ko proći. Ispred tebe, ti imaš cijelu džamiju ispred sebe, sve možeš da vidiš. U redu, ako staneš ispred zida, bujno možeš slobodno gledati u zid. Nema šta vidjeti. Dakle, zato, draga moja braće, sjene sestre, vodimo brigu, vodimo računa i vodimo brigu o svome namazu. Čuvajmo svoje namaze. Gledajmo da oni budu što ljepši. Gledajmo da oni budu što skrušeniji. Gledajmo da ih mi uljepšamo. Pored toga što ćemo ih uljepšati, tako fizički, na način da ćemo lijepo obaviti namaz, onako kako nas je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naučio, potrudimo se, tako, da svoje srce čistimo. Jer mi svoje srce izlažemo pred Allaha dželešanu. Da se Allah dželešanu pomogne na putu dobra. Allahumme amin. Ja rabbal alamin. Euzu billahi minash shaitanir racim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ecma'in. La ilaha illa ente subhanaka inni kuntu minaz zalimin. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Gospodaru naš, počasti nas, nemoj nas poniziti. Gospodaru naš, oprosti nam grijehe, nemoj nas kazniti. Molimo te, Gospodaru, podar nam svako dobro na ovome i da budućem svijetu, zaštiti nas od džehennemske vatre.
Volimo te, gospodaru, za svako dobro koje od tebe, za koje od tebe poslanik sallallahu alejhi ve sellem tražio. I molimo te da štiti nas od svakog zla kod kojeg od tebe utočiš i tražio te miljenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Molimo te, gospodaru, oprosti nam naše grijehe. Molimo te, gospodaru, oprosti grijehe našim roditeljima. Oprosti grijehe svima nama prisutnima i našim odsutnima. Molimo te, gospodaru, smiluj nam se. Molimo te, gospodaru, da budemo od onih koji će čuvati svoj jezik i čuvati svoj spolni organ. Molimo te, gospodaru, da budemo iskreni. Molimo te, gospodaru, da praštamo jedni drugima. Molimo te, gospodaru, da budemo milostivi jedni prema drugima. Molimo te, gospodaru, da Kur'an bude proljeće srca naših. Molimo te, gospodaru, da Kur'an u svojim životima živimo. Molimo te, gospodaru, da nas drugi po Kur'anu prepoznaju. Molimo te, gospodaru, učvrsti nas na tome putu. Molimo te, gospodaru, da budemo od onih koji će se tebe sjećati ujutro i na večer i tokom cijelog dana. Molimo te, gospodaru, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Smiluj nas se i u dženeta svoju milošću uvedi. Subhana rabbike rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.